Slijede vijesti iz londonskog studija MTA International vam donose vijesti iz svijeta. Assalamu alaikum, dobrodošli u MTA vijesti. Ove sedmice Hazur je otvorio Darussalam džamiju u Engleskoj i održao je govor povodom zvaničnog otvora džamije. Iako je Hazurova sedmica ispunjena mnogim aktivnostima, izdvojio je vremena da se sastane sa 3 osobe koje su prisustvovale ovom zvaničnom otvoru džamije. Također je bio prisutan vakfi na času sa Hudamul Ahmedije. U početku sedmice Hazret Halifatul Masih V je prisustvovao otvoru džamije. Hazur je otvorio plakatu džamije i također proučio dovu i zvanično je otvorio džamiju. Poslije akšam namaza Hazur se obratio lokalnom džematu. Poslije otvaranja džamije uz blagoslov uzvišenog Allaha vaše dužnosti su se povećale. Postoje mnogi nemuslimani koji žive u ovom mjestu. Predstavite im istinsko učenje Islama i 25% muslimana koji žive ovdje pokažete im da je istinsko učenje Islama je učenje ljubavi i harmonije i koje trebamo da trudimo da proširimo. Jedino tada ćemo raširiti istinsku poruku Islama širom svijeta. I jedino tada ćemo moći da ujedinimo cijeli svijet pod zastavom časnog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kasnije tog dana Hazreti Halifatul Masih V se sastao sa raznim velikodostojnicima i onda je također održao govor mnogim gostima. Hazur je rekao da je vrlo sretan zato što je džamija otvorena u ovom mjestu. Hazur kaže danas je dan sreće za sve nas i naša srca su ispunjena sa zahvalnosti prema uzvišenom Allahu koji nam je dozvolio da izgradimo ovu džamiju. U isto vrijeme pružamo svoju zahvalnost lokalnom vijeću, svim službenicima i ljudima koji žive ovdje. Southall zajednica je pozitivan primjer multikulturalnog društva utemeljenom na međusobnom poštovanju i ljubaznosti. Zajednica u kojoj mnoštvo etničkih grupa, religija i vjera žive zajedno u harmoniji jedni pored drugih. Hazur je onda objasnio opšto učenje Islama. Bez ikakvog pitanja, temeljno učenje Islama jeste da imamo uzajamnu kooperaciju i poštovanje među ljudima svih vjera i vjerovanja i poslanik Islama, časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je postavio neparalelan primjer u vezi ovoga. Kad se preselio u grad Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je potpisao ugovor mira koji je poznat kao povelja Medine sa drugim religijskim zajednicama i plemenima koje su živjela tu. Prema tačkama tog ugovora administrativna vlada je bila formirana, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio izabran za glavnu osobu u toj državi. U ovoj ulogi dao je sav trud da obezbijedi prava svim ljudima i zajednicama i nije obraćao pažnju na to da li su to bili Jevreji, kršćani ili ljudi iz plemena koji su pratili svoje tradicije. Poslije je Hazreti Halifatul Masih skrenuo pažnju na dužnosti službe prema zajednici. Hazur je rekao neka bude vrlo jasno da je religijska dužnost svakog muslimana da ispuni potrebe
čovječanstva i da se ponašaju prema svakoj osobi bez obzira na njihovu vjerovanje, boju. Njihov odnos treba da bude odnos ljubavi i naklonosti. Zaista služba čovječanstvu je zaštitni znak Ahmedija muslimanske zajednice. Mi to smatramo našom misijom zbog toga što je to naređenje svemogućeg Allaha. Bez ikakvog pitanja olakšati nekome i otkloniti fizičku i mentalnu patnju čovječanstvu, to je sastavni dio naše vjere. Na kraju programa MTA tim je razgovarao sa nekim gostima. Southall je kao centar svijeta i primjer zajednica ko žive zajedno. Mjesto mira raznih naroda. Možete da vidite harmoniju, ljudi su bili iz raznih religija. Bilo je divno veče i ovo je nešto što nas vodi pravom miru. I to je što mi imamo u islamu. Islam je mir. Šta je večeras bilo vrlo impresivno jeste da ste imali ljude iz raznih vjera i velikodostojnici su bili prisutni, a poruka njegovog veličanstva je bila vrlo važna. Poruka mira, poruka humanosti i kako Southall je mjesto gdje ljudi žive zajedno i uživaju u tom zajedničkom životu i cijene jedni druge. I svaka različita zajednica ima pravo da se ponaša kako oni žele. Vrlo mi je drago što je džamija Ahmedija muslimanske zajednice otvorena ovdje u Southall. Vrlo je važno da se zajednica dovede zajedno na jedno mjesto i govor od gospodina Hazura je bio vrlo inspirativan. Govorio je o zajedničkim vrijednostima čovječanstva. Kako trebamo da dovodimo ljude da su zajedno, da pazimo jedni na druge. A najvažniji detalj je bio da ova džamija neće samo da služi Ahmedije muslimanskoj zajednici. Ova džamija je za cijelo društvo u ovom mjestu. Hazur se sastao sa gostom iz Indije, Anurag Sood, također još 2 indijska velikodostojnika koji žive lokalno. On kaže, ja nemam riječi da izrazim svoju sreću, moje osjećaje. Kada sam se sastao sa gospodinom Hazurom, osjećao sam se kao da sam postigao neko zadovoljstvo, kao da sam negdje na drugom svijetu. I kada ste u njegovom društvu osjećate da ste puni energije. Osjećao sam se kao da sve moje tuge i poteškoće su nestale. I da je on jedino svjetlo koji će da predvodi svijet. Koji će da odvede svijet iz ovog trenutnog stanja. Ja sam siguran da njegove dove će biti uslišane od svemogućeg Allaha. Kako god vi njega zvali, Bog. Zadnja realnost je, ja sam zasiguran da njegove dove nikada neće ostati neodgovorene. I da će mir da se uspostavi u svijetu zbog njega. Svijet na današnjici je ispunjen velikim problemima i tenzijama. I gdje god da odete niste sigurni. Koji je pravi i ispravni put? Kad smo dolazili da se sastanemo sa gospodinom Hazurom, mislio sam da ćemo dobiti odgovor za sve ove probleme koji su ispred nas. Ali čim smo njega ugledali, sve te tenzije, sve je nestalo. On je pun pozitivnosti, pun je blagoslova. Pun je uvjerenja da ovi problemi su ništa. Poslanici su bili poslani da nas upute i trebamo da pratimo njihovo učenje. Vaše učenje je vrlo slično našem vjerovanju.
to učenje, ljubav svakome, mržnja nikome. Ranije ove sedmice Hazur je održao čas sa Vakfena Hudamul Ahmedije. Jedno pitanje je bilo koja je dužnost medija na današnjici i kako možemo predstaviti istinsko učenje Islama. Cijelu epizodu Vakfena časa možete da pogledate na našim YouTube kanalima. Završavamo sa kratkim sadržajem hudbe od prošlog petka. Na današnjoj hudbi Hazur je nastavio da govori o ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je govorio o Hazreti Musa bin Umeir radijallahu anhu, Hazur je spomenuo njegovu ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U knjizi Život poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Mirza Bashir Ahmed radijallahu anhu iz mnogih hadisa je navedeno da sljedeće godine, to jeste Zulhidža u 13. Nabi, u vrijeme hadža, mnogi stotinama ljudi iz Aus i Hazradž plemena su otputovali u Meku. Među njima bilo je 70 takvih ljudi koji su ili bili muslimani ili su željeli da postanu muslimani. I došli su u Meku da bi se sastali sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Musab bin Umeir je također bio među njima. Musabova majka je tada bila još živa i iako je ona bila osoba koja obožava idole, ona ga je voljela puno. Kad je saznala da je došao, ona je poslala poruku kod njega. Poruka je bila: prvo dođi kod mene i onda idi gdje god hoćeš. Musab je odgovorio: ja nisam se još sastao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Doći ću kod tebe kad se s njim sastanem. I tako otišao je onda kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo. Predstavio je glavne probleme i onda je otišao kod majke. Ona je bila vrlo uznemirena. Kad ga je ugledala, počela je da plače i da mu se žali. Musab radijallahu anhu je rekao: majko, ja ću ti reći nešto prelijepo, što će imati puno koristi za tebe. I to će da stavi kraj svim našim nesuglasicama. Ona ga je upitala: a šta je to? Musab radijallahu anhu je odgovorio: to je da ostaviš da obožavanje idola i postaneš muslimanka i da vjeruješ u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je imala čvrstu vjeru u idole. Čim je to čula, počela je da nabraja i rekla je: kunem se zvijezdama da nikada neću postati dio tvoje religije. I onda je dala znak njegovim rođacima da ga uhvate, ali on uspio da pobjegne.